Juče na Trgu Republike otvorena manifestacija Buongiorno Italija, koja će na zanimljiv način Beograđanima da predstavi italijansku privredu i kulturu. Ta manifestacija traje i danas do 17 časova, ali evo da vidimo što je zabeležila naša kamera juče. Italija je u poslednjih 20 godina na jednom od prva tri mesta po plasmanu srpske robe. Godišnja razmena između dve zemlje iznosi 4,5 milijardi evra, što je četvrtina naše ukupne razmene sa Evropskom unijom. Zbog uspešne spoljnotrgovinske saradnje, a i zbog tradicionalnih prijateljskih odnosa, prvi put organizovana je manifestacija koja će italijanski Dolce Vita približiti građanima prestonice. Ja se nadam da će postati tradicionalan zato što Republika Italija je zaista vrlo bitna za razvoj grada Beograda i naše privrede i izvoza i uvoza različitih proizvoda. Ono što je bitno je da preko 127.000 privrednih subjekata koji su registrovani na teritoriji grada Beograda zaista mogu da rašire svoj plasman proizvode i da na taj način utičemo i na uvoz i na izvoz robe što domaće, što strane i uopšte ponude našem građanstvu. Na manifestaciji Buongiorno Italija predstavit će se italijanske firme koje posluju u Srbiji, ali domaće firme koje imaju proizvode italijanskog porekla. Imamo niz radionica, imamo niz događaja i aktivnosti koje će ne samo danas nego i sutra ovde na Trgu Republike kojim će se Italija predstaviti svoju kulturu i svoju privredu svim građanima koje ćemo zajednički moći da uživamo u ovom događaju. Događaj dobrodošlice Italije organizovala je Komora italijansko-srpskih privrednika u saradnji sa Gradskom upravom i Institutom za kulturu ambasade Italije uz podršku Unicredit banke.